novo na tržištu. Cvit, tablete za žvakanje sa 500 mg vitamina C, obogaćeno aromom grejpfruta. Budite cvitalni, osnažite vaš imunitet protiv infekcija. Dobro veče, iz Dnevnika izdvajamo. U Bosnu i Hercegovinu stigle prve vakcine iz COVAX sistema. Neslavni crni rekord. U Bosni i Hercegovini 1965 novozaraženih, 77 preminulih. Zatraženo od inspekcija da iskontrolišu visinu cijena osnovnih životnih namirnica u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tuzlanski kanton spreman za promjenu modela nastave. Čekaju se naredbe kantonalnog kriznog štaba. Novih 7 kanala u ponudi TXTV-a. TXTV je svim svojim korisnicima omogućio zabavu za cijelu porodicu i to sa 7 novih kanala. Odaberi svoje favorite. Fox, Fox Life, Fox Crime, Fox Movies, Nacionalna geografija ili Nacionalna geografija Wild i 24 Kitchen. Te uživajte u nezaboravnoj zabavi. Jer uvijek je najbolji vaš prvi izbor. Vaš TXTV. Pratite Crno i bijelo. Konačno vakcine nabavljene novcem građana Bosne i Hercegovine počele su pristizati u našu zemlju. Prva isporuka posredstvom COVAX mehanizma realizovana je danas, a u okviru koje je stiglo 23.400 vakcina Pfizer. Ovo je samo jedan dio od ukupno 1,2 miliona naručenih i još prije nekoliko mjeseci plaćenih doza. Vakcine koje su u trenucima sve gore epidemiološke situacije u Bosni i Hercegovini i svijetu jedini spas u borbi protiv koronavirusa konačno su tu. To je, čini se, barem djelimično vratilo nadu građanima da se počinje nazirati svjetlo na kraju ove mračne borbe. Prvi kontingent i ovaj za našu zemlju važan događaj pratio je kolega s televizije Nova BH Tahir Žustra, a koji nam u nastavku našeg dnevnika donosi više informacija sa Međunarodnog aerodroma Sarajevo. Iako su dugo na njih čekali, mnogi Bosanci i Hercegovci slobodno mogu kazati da je ovo historijski dan za našu zemlju, budući da su prvi put stigle vakcine nabavljene našim novcem, novcem zapravo Bosanaca i Hercegovaca, namijenjene za nešto masovniju vakcinaciju populacije u cijeloj zemlji. Prvi kontingent vakcina nabavljenih posredstvom COVAX mehanizma stigao je danas u prijepodnevnim satima na Sarajevski međunarodni aerodrom. U tom kontingentu nalazi se 23.400 doza vakcina proizvođača Pfizer BioNTech, kako je su već hladnim pogonom zapravo preusmjerene ka Mostaru, ka sjedištu Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, odakle će se dio vakcina izuzeti za analize, laboratorijske potvrde za širu upotrebu. Nakon toga vakcine će biti raspoređene po Bosni i Hercegovini i to već kako je ranije utvrđeno u onim količinama koje su namijenjene za Federaciju Bosne i Hercegovine, Republiku Srpsku, ali i Brčko distrikt. Evo šta je prilikom slitanja aviona ministrica civilnih poslova Bosne i Hercegovine Ankica Kudeljević kazala u obraćanju javnosti. Kao što je javnosti već poznato, Ministarstvo civilnih poslova je u ime Bosne i Hercegovine još prošle godine potpisalo ugovor sa Gavijem, pristupilo COVAX mehanizmu, uplatili smo kompletan iznos za 1.200.000 doza. Danas, evo, stigle su prve količine. Ja se iskreno nadam da će u narednom razdoblju ostatak stići u redovnim intervalima i količinama koje će zadovoljiti potrebe Bosne i Hercegovine. Baš onako kako je to ranije i utvrđeno, ovih 23.400 doza Pfizer-BioNTech vakcina, nakon što dobiju zeleno svjetlo, bit će raspoređene u sljedećem omjeru. Oko 15.000 doza namijenjeno je za Federaciju Bosne i Hercegovine, nešto više od 7.500 doza bit će usmjereno ka Republici Srpskoj i oko 600 doza ka Brčko distriktu. Dakle, sve ove vakcine namijenjene su za početak nešto masovnijeg vakcinisanja Bosanaca i Hercegovaca. Tu prilikom slijetanja
aviona sa prvim kontingentom, bile su i delegacije brojnih zvaničnika iz Evropske unije, evropskih zemalja, ali i predstavnici UNICEF-a i drugih sličnih organizacija. Evo nekih od izjava. Ovo je prva od niza isporuka koje će doći u okviru COVAX-a, a u kojem je sredstva u cijelosti obezbijedila Bosna i Hercegovina, to jest vlast. Unatoč zastojima koji su se javili na globalnom nivou zbog nestašice i kašnjenja, Bosna i Hercegovina je druga zemlja na Zapadnom Balkanu koja dobija vakcine preko COVAX-a. Vakcine spašavaju živote i smanjuju broj hospitalizacija. Istraživanje pokazuje da su Pfizer i Oxford AstraZeneca vakcine visoko učinkovite i sigurne. Znamo da je teška situacija. Svjedoci smo da su brojke veće nego ikada do sada. Saosjećamo se sa svim porodicama i onima koji su u ovoj borbi izgubili svoje najmilije i želimo izraziti našu solidarnost sa vama. Pored ovog kontingenta, danas se očekuje i drugi koji će također dopremiti vakcine nabavljene posredstvom COVAX mehanizma. Riječ je o 26.400 doza vakcina proizvođača AstraZeneca, a koje u večernjim satima stižu iz Turske. Za Radio Televiziju Slon iz Sarajeva, novinar Novi BH Tahir Žustra. Hvala kolegi Tahiru i Novoj BH, kao i kolegama iz drugih medija koji su iskazali solidarnost u ovim za nas teškim danima kada se određeni broj naših kolega bori sa koronavirusom. A u Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata registrovano je 1965 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od čega u Federaciji Bosne i Hercegovine 1358, 521 u Republici Srpskoj i 86 u Brčko distriktu. Prijavljeno je 77 smrtnih slučajeva, 49 u Federaciji, 25 u manjem BH entitetu i 3 u Brčko distriktu. U Tuzlanskom kantonu u posljednja 24 sata obrađeni su rezultati za 531 testiranu osobu, od kojih je čak 199 pozitivnih na koronavirus, što je za 47 osoba ili 23% više nego jučer, potvrdili su danas iz kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Najviše novozaraženih je u Tuzli 131, Doboj Istoku i Živinicama 13, Kalesiji 10, Lukavcu i Gradačcu 8, po 5 u Banovićima, Gračanici i Kladnju, te jedna osoba u Sapni. Prijavljeno je 8 smrtnih ishoda, 6 muškaraca i 2 žene. Trenutno u Tuzlanskom kantonu je 1485 aktivnih slučajeva koronavirusa. Hospitalizirano je 155 osoba, 4 osobe su na mehaničkoj ventilaciji, dok se ostali liječe u kućnoj izolaciji. Broj novozaraženih osoba iz dana u dan je sve veći. Iako situacija nije alarmantna kao u drugim kantonima, i naš kanton mora se pripremiti za moguću eskalaciju broja novozaraženih i hospitaliziranih pacijenata. Bolnički kapaciteti u COVID bolnicama popunjeni su 70%, ali problem predstavlja nedostatak medicinskih sestara u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. U COVID bolnicama u Tuzlanskom kantonu trenutno se nalazi oko 150 pacijenata, 70% kapaciteta je već popunjeno. Trenutan broj zaraženog osoblja na Univerzitetsko-kliničkom centru Tuzla je oko 50, a situacija se mijenja iz sata u sat. Osim što se bori sa pandemijom koronavirusa, klinički centar bori se i sa nedostatkom zdravstvenih radnika. Po sistematizaciji nedostaje 61 doktor medicine i 377 medicinskih sestara. Najveći nedostatak je hronično i prije ove pandemije bile su medicinske sestre. Ja sam ovo zakonodavno tijelo zamolio praktično da pomogne ustanove, ne samo kliničkom centru, nego i drugim ustanovama na kantonu. Imamo dovoljno medicinskih sestara na birovu, imamo znači mogućnost da zaposlimo, sistematizacija nam nije popunjena, znači i po sistematizaciji imamo mogućnost, vrijeme da se taj broj polako popunjava. Iako postoji potreba, mogućnost i želja za zapošljavanjem, problem predstavlja novac, odnosno kako sve to finansirati.
Morati tu naći neka sredstva, jer klinički centar neće moći u povećanoj potrošnji lijekova i u ovoj pandemiji izdvojiti iz tekućeg poslovanja, ugroziti financijsko poslovanje ustanove bez pomoći. I ako ne bude te pomoći, naćemo nekakav način da se određeni broj medicinskih sestara stalno zaposli na UKC-u i da počnemo da mislimo i na taj kadar i na mogućnost. Ne budemo te medicinske sestre mi zaposli, oni će otići van granica BiH. A sredstava ima, tvrdi klub poslanika stranke Demokratske akcije u Skupštini Tuzlanskog kantona i podsjeća na 19 miliona konvertibilnih maraka koje su ostale od prošlogodišnje tranše MMF-a, te ih tvrde treba utrošiti za poboljšanje kvaliteta života, za pomoć privredi, te posebno za poboljšanje funkcionisanja zdravstvenih ustanova. Ta sredstva su operativna i direktno se mogu upotrijebiti kao odgovor na pandemiju, tvrde zastupnici SDA. Ministar obrazovanja i nauke u vladi Tuzlanskog kantona Elvis Baraković danas se putem društvenih mreža oglasio po pitanju sve češće spominjanje mogućnosti promjene trenutnog modela nastave u školama. On je naglasio da do ovog momenta Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona nije dobilo nikakvu preporuku ili naredbu od kantonalnog kriznog štaba o promjeni trenutnog modela nastave u osnovnim i srednjim školama. O tome trebamo i moramo slušati struku i onog momenta kada dobijemo upute o eventualnom prelasku na online nastavu ili neku drugu uputu, po istoj ćemo odmah postupiti, napisao je Baraković. Također je istakao da su obrazovne ustanove u Tuzlanskom kantonu spremne za uvođenje online nastave ukoliko za to bude potrebe, a o čemu je na jučer održanoj sjednici putem izvještaja obaviještena i Skupština Tuzlanskog kantona. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine se na današnjoj sjednici u Sarajevu upoznala sa informacijom ad hoc tima za pregovore sa proizvođačima vakcina protiv koronavirusa. Također se upoznala i o informacijama u vezi nabavke vakcine Sputnik V za područje Federacije Bosne i Hercegovine, o ugovoru o nabavci vakcina sa Medimpexom d.o.o. Sarajevo te ostalim dokumentima koje je dostavila ova kompanija. Vlada je danas formirala pregovarački tim za nabavku vakcina protiv koronavirusa za potrebe građana Federacije, kojeg čine premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić, federalni ministar zdravstva Vjekoslav Mandić, federalna ministrica okoliša i turizma Edita Đapo i direktor Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine Davor Pehar. Na sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine utvrđen je prijedlog za zaključivanje ugovora o grantu s aneksima 1 i 7 između Evropske unije koju zastupa Evropska komisija i Vijeće ministara Bosne i Hercegovine koji će biti dostavljen predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Cilj ugovora je dodjeljivanje bespovratnih finansijskih sredstava našoj zemlji za provođenje akcija pod nazivom EU za zdravlje, doprinos, raspoloživost i pristupu vakcinama protiv COVID-19. Riječ je o grantu Evropske unije u iznosu od blizu 14 miliona eura, a period implementacije je 18 mjeseci. Do 85% ovih sredstava koristit će se isključivo za nabavku lijekova, vakcina protiv COVID-19 od zemalja članica Evropske unije, a preostalih 15% za nabavku medicinske opreme i potrošnog materijala te druge troškove. Očekuje se da bi do kraja aprila ove godine prve vakcine iz ovog programa mogle stići u Bosnu i Hercegovinu. Usvojivši danas informaciju Federalnog ministarstva trgovine o potrebi osiguranja ekonomski opravdane visine marže u veleprodajnim i maloprodajnim cijenama osnovnih životnih namirnica u Federaciji Bosne i Hercegovine, federalna vlada je zadužila Federalnu upravu za inspekcijske poslove da od kantonalnih uprava za inspekcijske poslove i kantonalnih inspekcijskih organa zatraži podatke o primjeni odluke o mjerama neposredne kontrole cijena za proizvod iz kantonalne nadležnosti. Federalna uprava je dužna i da u roku od 7 dana Federalnom ministarstvu trgovine dostavi podatke o visini veleprodajnih i maloprodajnih marži osnovnih životnih namirnica.
Ovisno o nalazima i izvještaju Federalne uprave za inspekcijske poslove, Federalno ministarstvo će u najkraćem roku za Vladu Federacije pripremiti informaciju i predložiti adekvatno daljnje hitno postupanje s ciljem zaštite životnog standarda građana. Rudari svih pogona rudnika Kreka sutra u 7 sati stupit će u generalni štrajk jer im nije isplaćena plata u skladu sa kolektivnim ugovorom. Potvrdio je to za radioteleviziju Slon Zuhdija Tokić, predsjednik sindikalne organizacije rudnika Kreka. Odluka je donesena na vanrednoj sjednici sindikalne organizacije na kojoj je konstatovano da su ispunjeni svi uslovi za legalan štrajk 2016 krekinih rudara. Bosansko-hercegovačko, ali i evropsko tržište rada trenutno vapi za zanatlijama, a i zainteresovanost učenika koji bi željeli sticati znanje te se profilirati u prave majstore, zadnjih godina baš i nije bilo na zavidnom nivou. Zbog toga su na sve moguće načine profesori u Tuzlanskom kantonu pokušavali osmisliti programe za učenike koji im između ostalog kroz projekte nude priliku za zaradu i to na način da praktičnu nastavu odrađuju neko od firmi koja im uz znanje daje i novčane nagrade. Upravo ovako izgleda praktična nastava za učenike Mješovite srednje građevinsko-geodetske škole u Tuzli. Alen Alagić, učenik je završne godine ove škole, smjer keramičar. Ovo zanimanje deficitarno je na tržištu rada. S obzirom da vlada Tuzlanskog kantona stipendira deficitarna zanimanja, to je bio jedan od razloga zašto se Alen odlučio za ovaj smjer. Pa gledam da ništa nije sremota raditi. U početku možda malo jesno ti potići to radnje u odijelu, tako nešto, ali sad s vremenom navikne se. To je posao koji svaki drugi, mislim o poslu sve najbolje. Pa općenito ako ćemo, naš smjer keramičar, to ako ste imalo umjetnike, ako vas zanima, možete upisati, pošto tu ne može ni svako rad, treba biti precizan i raspoznavati boje i ne može jednostavno svako raditi. Svako koga zanima, volio bi da se oproba. Ovako, vuci mašinu. Ovi momci sad trenutno radi keramiku u cementnom malteru, postavljanje keramičkih pločica u cementnom malteru, odnosno to je programom, a oni rade samo sa običnim pijeskom koji je prilagođen za te radove. Upravo praksa ključna je kako bi učenici iz škole izašli spremni za tržište rada. Praktična nastava djeci dođe uvijek malo kao olakšavajuća, jer dođu tu i uče neke stvari koje nikad možda neko dijete nije ni vidjelo, a kamoli da je uzelo da radi. Tako da imaju veliko interesovanje, a plus i mi smo tu da obezvino malo motivišemo djecu da što bolje, jel tako, izađu iz škole osposobljeni da samostalno radi. Bravar, zidar, fasader, izolater, keramičar, krojač, konobar, plinski vodoinstalater, električar, stolar, tapetar i rukovalac rudarske mehanizacije površinskog kopa i prošle godine bila su deficitarna zanimanja u Tuzlanskom kantonu. U građevinsko-geodetskoj školi u Tuzli godinama se školuju neka od deficitarnih zanimanja. Sva naša stručna zanimanja su tražena i sva su ona deficitarna. Danas je nemoguće, tako reći, doći do građevinskih radnika, da li je to u pitanju keramičar, da li je u pitanju zidar, armirač, tesar. Upravo ta zanimanja stipendira vlada Tuzlanskog kantona. Projekat stipendiranja realizovan je i prošle godine, a učenici koji su upisali neka od spomenutih zanata godišnje su dobijali okvirno 900 konvertibilnih maraka. Ove godine omogućen je i veći broj stipendija, s obzirom na to da će iz kantonalnog budžeta biti izdvojeno 20.000 maraka više. Delegacija općine Banović na čelu sa općinskim načelnikom Begom Gutićem boravila je u prvoj radnoj posjeti rudniku Banovići. Prilikom posjete sa delegacijom rudnika koju je predvodio generalni direktor Fadil Kudumović, razgovarano je o značaju rudnika za lokalnu zajednicu, budućoj saradnji, poslovnim rezultatima, razvojnim planovima i mogućnostima poboljšanja saradnje.
Općina Banović je još jednom potvrdila da daje punu podršku projektima izgradnje termoelektrane i cementare u Banovićima koji su započeti prije 14 godina, te da megaprojekte kao što su ovi treba da vodi država jer lokalne zajednice nisu nadležne za energetski sektor, ali će uvijek biti podrška i suport novoj izgradnji, istaknuto je na sastanku. S ciljem poboljšanja položaja osoba sa invaliditetom, posebno u sportskim oblastima, Specijalna olimpijada Bosne i Hercegovine u partnerstvu sa UNICEF-om organizovala je porodični zdravstveni forum uz prisustvo korisnica centra Koraci Nade. Program porodičnog zdravstvenog foruma obuhvatio je teme iz različitih oblasti kao što su socijalna zaštita, zdravstvena zaštita te razvoj inkluzivnih praksi, ali i sportskih programa. Zajedničkim angažmanom organizatora uz podršku vlade Tuzlanskog kantona nastojaće se unaprijediti kvalitet života osoba s teškoćama u razvoju te raditi na njihovom kvalitetnijem uključivanju u sve sfere društvenog aktivizma. U okviru same specijalne olimpijade i strateškog opredeljenja i provođenja strategije 2021-2024. fokus je zaista usmjeren na porodice, na porodične zdravstvene forume, programe koje organizujemo u okviru specijalne olimpijade. Mi smo došli na neki način na ideju da u saradnji sa, pogotovo kada je u pitanju ova epidemiološka situacija na nivou Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine, da iz Centra Koraci Nade obuhvatimo i pozovemo roditelje da budu na neki način dio ove jedne lijepe priče. S jedne strane da bi upoznali o programu samog specijalnog olimpijskog pokreta, o programu zdravstvenih aktivnosti, ono što najbitnije o jednoj saradnji između roditelja i njihove djece, kćerki koji sa osobe sa poteškoćama u razvoju, a onda kroz onu institucionalnu rješenost podrška nadležnih institucija na nivou ne samo grada Tuzle, Tuzlanskog kantona, nego na nivou Bosne i Hercegovine. Sigurno da se kroz, evo gledajući kroz život ove populacije, oni nailaze na brojne prepreke, diskriminacije i sigurno da je ministarstvo to koje često u svojim izvještajima i svojim analizama ukazuje na takvu diskriminaciju. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak kroz svoje aktivnosti svakako daje podršku osobama sa invaliditetom i to svakako čini u okviru kroz realizaciju zakonom predviđenih prava, kroz realizaciju programa, program materijalnog zbrinjavanja lica u stanju socijalne potrebe, program za subvenciju troškova prijevoza za djecu, učenike i studente itd. Dakle, svakako ovo je prilika da se kroz jedan zajednički rad skreni pažnja široj društvenoj javnosti o važnosti uključivanja ove populacije u društvene tokove. U nastavku donosimo jednu lijepu priču koja će neke od vas možda vratiti u djetinjstvo i podsjetiti na vaše davne želje. Snovi djevojčica često su da jednog dana postanu balerine. Iako se dječje želje sa godinama često mijenjaju, dosta je onih koji se potrude da ih i ostvare. Upravo ovakve želje ostvaruju se u Tuzlanskoj školi baleta. Ljubav prema baletu kod djevojčica se javlja još u djetinjstvu, kada prvi put ugledaju balerinu. Mnogi od njih već tada počnu zamišljati sebe na sceni u posebno kreiranim kostimima, kako laganim i vještim pokretima prate ritmove muzike na samim vrhovima prstiju. Jednom kada zaplešu, teško se odvoje od te magije i gracioznih izvedbi, kažu mlade tuzlanske balerine. Mama me odvela na Labuđe jezero i ja sam se tada toliko zaljubila u tu eleganciju, ljepost tih pokreta i u njihove kostime. Ja sam od tada željela da budem balerina. Prvi put sam imala 3 godine kada sam poželjela biti balerina i ostvarila sam svoj san. U ovu vrstu umjetnosti davno se zaljubila i njihova instruktorica. Iako se balet najčešće veže za lijepu muziku, kostime i ples, instruktorica ističe da balet dobro utječe i na tjelesni razvoj, održavanje kondicije, a samim tim i na njihovo zdravlje. Vole klasičnu muziku, drže non stop, znači tijelo u toj fizičkoj sprezi, upoznavaju, dotiču određene granice, prelaze ih,
rade kombinacije, vježbe koje su jako zahtjevne i teške. Ipak, ono najljepše od svega je osjećaj koji balet donosi. Poseban vid satisfakcije ogleda se i u druženju i zajedničkim plesnim tačkama koje su djevojčicama najdraži segment vježbi i izvedbi. Kada slušamo muziku, pogotovo u nekim sporim vježbama, to nas opušta i uživimo se u muziku i to je baš prelijepo. Ja sam jako sretna što imam varijacije sa svojim drugaricom Divnom, što imamo prelijepe kostime. U našem društvu još uvijek postoje stereotipi i predrasude kada je riječ o ovoj umjetnosti, stoga je rijetkost vidjeti dječake baletane. To može biti otežavajuća okolnost za određene izvedbe koje zahtijevaju ples u paru, stoga plesačice često priželjkuju potporu muškog partnera. Voljela bih da dovedem jednog dječaka na baletni čas i da prođe svih 20 i nešto vježbica koji su na času. Mislim da bi onda promijenili mišljenje jer užasno je teško. Uprkos svim svojim prednostima, ova umjetnost je na veoma niskim granama u Bosni i Hercegovini. Profesionalni ansambl postoji samo u sklopu Narodnog pozorišta u Sarajevu, što je poražavajuće za one koji bi se ovim htjeli profesionalno baviti. Male tuzlanske balerine se ipak nadaju da će ova umjetnost ponovo zaživjeti i da će imati priliku da plešu na velikim scenama. Pratili ste Crno i bijelo. Poštujte mjere koje su na snazi i zaštitite sebe i druge oko sebe. Do gledanja.